Sud za gas u ovim letnjim periodima ima najmanju potrošnju što se tiče distribucije gasa I srazmjerno tome aktivnosti se svode na održavanje postojeće gasne mreže, pretresanje naplate iz prethodnog perioda, s obzirom da veliki broj konzumenata, odnosno potrošača, a prvenstveno građana, dobio je reprogram, odnosno mogućnost odlaganja naplate do početka naredne grejne sezone. Tu priču sada maksimalno detaljno analiziramo I trudimo se da svedemo na ono što je dogovoreno, ono što je reprogramirano I napisano. S druge strane, vršimo pripreme, obavili smo sve potrebne javne nabavke I vršimo pripreme za realizaciju uvođenja grejanja kod pravnih lica većih potrošača. Iako se na izgled ništa ne dešava na distribuciji gasa, mi smo već priveli kraju I uveli grejanje kod novih poslovnih potrošača. Kod bolnice smo uveli potrošnju gasa za njihovo dodatno korištenje, njihove dodatne potrebe. Kod nekoliko obdaništa smo u pripremi da uvedemo gas na isti način kao I u prethodnih godina. I tu su I potrošači koji traže proširenje kapaciteta koje se nalaze na destinaciji Malog Bajmoka, odnosno takozvani tehnološki park. Suvica gas u ovom momentu zadovoljava sve potrebe iz društvenog plana, dakle, što se tiče konzuma, što se tiče potrošnje I što se tiče svojih obaveza prema snabdevačima koji nam isporučuju gas I svim onim drugima koji se pojavljuju sa strane internih faktura, odnosno sa strane ulaznih dokumenata koje je potrebno realizovati, odnosno za koje je potrebno izvršiti isplate. Problem je u tome što javna preduzeća, kad su pitanju ti finansijski efekti, u tretmanu Vlade Republike Srbije I uopšte u svim zakonskim dokumentima ne idu dokle detaljno da naprave kakvu takvu selekciju, kakve takve grupe potrošača, odnosno grupe javnih preduzeća, gde bi osnovni kriterijum bio između ostalog uspešnost u poslovanju. Mi delimo sudbinu zapravo sada opšteg odnosa države prema javnim preduzećima, taj odnos stane u jednoj reči, to je restriktivan odnos, gde se između ostalog koči razvojni element, jer se traži da se u primerenoj meri vrši planiranje I investiranje u ovoj godini, u završetak prethodnih investicija, zapravo tako I glasi ta uredba Vlade Republike Srbije I Ministarstva financije. S druge strane, taj restriktivan odnos se ogleda u svim vidovima potrošnje, kada su u pitanju takozvana sredstva posebne namene, mi tu imamo potrebe za, da ne kažem, značajno većim sredstvima I u likvidnom smislu imamo dovoljno sredstava da to isplatimo, međutim, ovaj zakonski okvir je toliko mali da se to svodi na, rekao bih, u odnosu na neke prethodne periode na simbolične vrednosti. Tu spada I reklama I propaganda, I donatorstvo, I sponzorstvo, I sredstva socijalne pomoći, I sportske aktivnosti, I tako dalje. I mi se nadamo da će u najavljenim merama vlade od naredne godine biti neki kriterijuma koji neće biti onako presečeni preko koljena, jednoobrazni, unisoni, da svima bude isto bez obzira kako ko radi I koje rezultate ima. To se odnosi I na zapošljavanje, mi imamo potrebe za određenim kadrovima koje je potrebno ostvariti da bi se razvojni planovi preduzeća realizovali, dakle ni u pitanju broj ljudi, ni u pitanju struktura potrebnih kadrova. Imamo s jedne strane neke zakonske obaveze koje kadrove moramo primiti po uputstvima, naredbama I preporukama drugih državnih organa I sve to je jedan tako spor proces u dobijanju saglasnosti I dozvole da, evo primjera radi samo da vam kažem da ako da hoćete zaposliti dva radnika nova, bez obzira da su vam prethodno otišla pet radnika, vi morate da dobijete dve saglasnosti sa dva nivoa. Morate dobiti saglasnost stručnih službi I odluku Skupštine opštine kada je u pitanju
takozvana kvota dozvoljenih zarada, bez obzira što veći broj može da ode otišao. I s druge strane imate tu komisiju državnu pri Ministarstvu za lokalnu samoupravu koja dozvoljava broj zaposlenih po stručnoj spremi i sve to tako dugo traje da vama prosto dođe da kažete da je moguće da bi za dva radnika primi prođe više meseci da bi se o tome jednostavno samo odlučilo. Dakle, taj restriktivan prilaz je, da tako kažem, prema svima jednak, da ne kažemo po raspodele dobiti. Zakonski osnov za raspodelu dobiti kod javnih preduzeća postoji. Preduzeća koje ostvaruju dobit mogu da jedan deo dobiti raspodele osim u razvoj, najveći deo, i osim zakonske obaveze što to moraju polovinu svoje dobiti uneti u budžet osnivača, mogu jedan deo rasporediti u neto zaradi. Međutim, stav stručnih službi lokalne samouprave da sada se to ne radi da, i da se prema svim javnim preduzećima zauzme isti stav da se deo dobiti za neto zarade ne može raspoređivati i mi ćemo tu odrednicu, odnosno taj dopis stručnih službi poštovati naravno kao i sva druga javna preduzeća, ali ukazujemo da ovo nije nešto što nudi motivaciju za dalje rad. Nama je motivacija osnovna ostvarenje svoje osnovne društvene uloge, dakle da svi dobiju gas, da imamo što više potrošača, da broj potrošača raste, a s druge strane je motiv da ostvarimo i dobit, da ne budemo gubitaši. Vi danas kad pomislite na javno preduzeće, vi prva asocijacija koja vam pada na pamet je gubitaš, trom, administrativan, birokratizovan i tako dalje. Mi želimo da ne budemo takvi, mi želimo da budemo brži i želimo da ostvarimo što veću i veću dobit. To smo u više navrata usmeno nagovestili kada načinu u Subotice i ja mislim da prema javnim preduzećima u narednom periodu mora da dođe sa najviših nivoa do promjena tretmana i selektivnog pristupa prema njima. Što se tiče cene gasa, ona već nekoliko meseci pada, poznati su razlozi zbog koje se to dešava, osim umerenog rasta dolara koji je jedan od kriterijuma za cenu gasa, posebno na pad dolara uticalo je smanjenje cena naftnih derivata na svjetskom tržištu koje se ponderiše u zadnjih 3, odnosno u zadnjih 9 mjeseci i ti efekti ponderisani kao takvi odrazili su se na prethodne mjesece u smanjenju cena. Mi sada za neke potrošače imamo cene koje su na nivou 2010. godine. Za neke potrošače, pogotovo velike snabdevače, imamo cene koje su bile na nivou oktobra 2013. godine. Recite mi i jedan energent ili čak i jedan artikl koji ima manju cenu od 2010. godine. Naravno, to su sada polazne cene. Oni kažu da će, kad krene grejna sezona, do skoka cena doći, vrlo verovatno da će se to i dogoditi, s obzirom da cene naftnih derivata sada blago rastu, više ne opadaju, i ti efekti će u narednom periodu se sustizati tamo vrlo verovatno od novembra, decembra meseca ove godine. Koliko će se cena promeniti, to niko živi zaista ne može da kaže, čak ni približno. Kao direktor preduzeća vrlo učestim sa kontaktima sa nadležnim i rukovodećim ljudima Agencije za energetiku pri Ministarstvu energetike. Oni imaju kriterijum kako se formira cena, ali ni sami ne mogu ni približno i ne usuđuju se da predvide koliko su te moguće cene. Sigurnost snabdevanja je, građani i potrošači znaju, za sada dobra. Radi Vlada Republike Srbije, radi na traženju dodatnih konekcija gde bi se otklonila opasnost vezana za snabdevanje gasa preko Ukrajine, ali to su visoka državnička pitanja i o tome će svi građani biti informisani svako na svoj način, ali ja sam optimista i verujem da će ova vlada i ovo ministarstvo obezbediti dovoljnu količinu gasa za narednu grejnu sezonu. Inače, da napomenem samo kod cene gasa, vi imate sada situaciju u najavljenoj ceni promjene struje, da će vrlo verovatno sada od septembra meseca energent gas biti opet najjeftiniji energent. Opet se uvodi dodatni motiv, opet ima dovoljno razloga
da naši potrošači uvode besplatne priključke, da imamo veći broj potrošača i da na bazi sadašnjih saznanja imaju dovoljno razloga da krenu u uvođenje besplatnih priključaka, jer to će sada biti od septembra najjeftiniji energent. Ili, ako ne najjeftiniji, među najjeftinijim.